Među karakteristike koje opštinu Šid čine atraktivnom za posete turista, između ostalog, čine brojne manifestacije koje se organizuju tokom godine. Naime, u ovoj opštini postoji veliki broj udruženja, organizacija, kulturno-umetničkih i sportskih društava koja uz podršku turističke organizacije i opštine Šid priređuju razna dešavanja koja svojim sadržajem ovu sredinu čine bogatijom i primamljivijom. Godina počinje novogodišnjim maratonom, nakon kojeg već u februaru sledi gastronomska manifestacija Sremski svinjokolj i kobasicijada i traje dva dana. Početkom proleća priređuje se uskršnji vašar koji okuplja brojna udruženja žena. Izletište Lipovača je idealno za susrete. Na ovom mestu okupljaju se izviđači iz celog regiona i priređuju olimpijadu u zaboravljenim dečijim igrama. Na istom mestu organizuje se i nadaleko poznat skup bajkera. Za ljubitelje dvotočkaša priređuje se raznovrstan program. Već početkom juna Erdevik postaje prestonica dobrog gutljaja i zalogaja. Kulenijada je nadaleko poznata pre svega po suhomesnatim proizvodima, a potom i po sadržaju manifestacije. U gradu Save Šumanovića organizuju se likovne kolonije, izložbe, književne večeri. U izobilju manifestacija najmlađi nisu zaboravljeni. Poslednja sedmica u julu ispunjena je radionicama, takmičenjima i koncertima u kojima su deca glavni akteri. Sa punim pravom možemo reći da Šid svoju bogatu kulturnu paletu predstavlja tokom manifestacije Šidsko kulturno leto koje je u toku. O događajima koji će biti organizovani u narednom periodu saznajemo u turističkoj organizaciji. Kao i svake godine, od 1. augusta jedna od najvećih manifestacija, Šidsko kulturno leto, je počela, znači od 1. augusta do 19. kada se obeležava i gradska slava. Manifestacija je u toku. Svakodnevni kulturno-umetnički i zabavni program čine ovu manifestaciju veoma interesantnom kako i za građane opštine Šid, tako i za sve posetioce. Ono što bih izdvojili eto sa neke turističkog aspekta jeste 10. augusta Dani vina, gde svi vinari, proizvođači vina iz opštine Šid mogu da u centru grada izlože sve svoje proizvode i da ih prodaju, ali i da ih promovišu. Posle toga, 11. augusta, je vrlo interesantna manifestacija Sremska fijakerijada, koja se sastoji iz dva dela. Imamo takmičarski deo i revijalni deo. Interesantna manifestacija za sve posetioce, pogotovo ove ljubitelje, ove plemenite vrste životinja. Dakle, takmičarski deo se sastoji u takmičenju u prolasku zaprega kroz kapiju, a revijalni deo čini paradu i defile konjičkih zaprega kroz opštinu, odnosno grad Šid, s tim da svi ljubitelji mogu da vide različite rase vrlo negovanih i paradnih konja i zaprega. Ovdje učestvuju ne samo učesnici iz Šida, već i iz šire okoline možemo vidjeti zaprege. Jeste, da, nije samo u pitanju opština Šid, nego svi su, znači manifestacija je takmičarskog karaktera, otvorena je za sve koji žele da se prijave. To je ta neka prva polovina avgusta, međutim uporedo sa tim počinju i ovčarski dani, manifestacija koja je poznata pod nazivom Sremski ručak čobanski, to je zapravo završetak ove manifestacije, počinje 11. avgusta i to je manifestacija koja je posvećena nekako životu na selu i ovčarstvu. Također je nekog sportskog i turističkog karaktera, takmičenja, razna nadmetanja ovčara, zatim revija i defile isto konjičkih zaprega, ali i izložba domaćih životinja, koza, ovaca, magaraca, različite pernate živine, ukrasnih golubova, kokošaka i tako dalje. Zatim brojni suveniri, zaboravljeni stari zanati i naravno nezaobilizni sremački specijaliteti, a završetak same manifestacije predviđen je 25. augusta u kuvanju i takmičenju u najboljem ovčjem paprikašu. Posle toga, ne znamo tačan datum, ali jedna potpuno drugačija od svih ovih manifestacija, sportska manifestacija MTB Šidski maraton, koja je međunarodnog karaktera i
otvorena je dakle za sve ljubitelje ovog sporta. Nema pravila, mogu da učestvuju i profesionalci i oni rekreativci, muškarci, žene, znači otvorena je za sve i posetioce i takmičare. O gostoljubivosti meštana Šidske opštine potvrditi mogu i učesnici likovne kolonije Vidici 2018 koja je sinoć otvorena. Već treću godinu okuplja umetnike iz Srbije, Rusije, Bugarske, Makedonije i Republike Srpske. Nisu zapostavljeni ni sportisti. Ulicama Save Šumanovića naziv je biciklističke trke koja je također internacionalnog karaktera. I tu se priča ne završava. U oktobru se priređuje manifestacija posvećena srpskom Homeru Filipu Višnjiću. Među manifestacije koje čine kulturnu mapu Šida spada i Svratište u pozorište, događaj koji okuplja glumce amatere iz celog regiona. Kalendarska godina završava se novogodišnjim vašarom uz razne rukotvorine, toplo vino i miris medenjaka. Nakon svega spomenutog možemo reći da opština Šid, kada je reč o manifestacijama, tokom cele godine odiše kulturom, srdačnošću i mirisom domaćih sremskih proizvoda.